General Vojske Republike Srpske u penziji Pero Mlađenović, koji je jedan od ratnih komandanata 2. Sembirske brigade, rekao je da je ova brigada na današnji dan 1992. godine krenula da ispisuje najjasnije stranice istorije srpskog naroda na ovim prostorima zajedno sa drugim brigadama Vojske Republike Srpske. Ova brigada ima i dug ratni borački staž, ima da nosi naziv Sembirska. Ova operativna jedinica bila je osposobljena za dejstvo na širem području Republike Srpske. Druga Sembirska pešadijska brigada je 6. juna 1992. godine krenula u ispisivanje najsjajnijih stranica istorije srpskog naroda na ovim prostorima. Zajedno u sadejstvu sa drugim brigadama Vojske Republike Srpske. Tako da je ona svoj zadatak izvršila tačno na vreme, u potpunosti i bez pogovora. Krenula je iz Bijeljine, na čelu komande brigade bio je tada major Gavrilović Blagoje, koji nažalost nije više među živima. Prvo je formiran jedan pešadijski bataljon, bio je to 3. pešadijski bataljon, jačine 450 boraca, na čelu sa komandantom brigade Nikicom Vidićem. I odmah su bili angažovani na izvođenju borbenih dejstava u rejonu grada Brčkog. Zona odgovornosti je cijeli rat bila u rejonu grada Brčkog. Zona odgovornosti je bila 42 km, što je van svih načela taktičke upotrebe pješadijskih brigada što se tiče vojne nauke. Ali je druga Sembirska pješadijska brigada stoički izvršavala sve postavljene zadatke. Narod Republike Srpske je gradio dio svoje duše u temelje Republike Srpske, zato je Republika Srpska vječna naša jedina otadžbina. Komandant ove brigade bio je major Blagoje Gavro Gavrilović, zbog koga je kasnije brigada bila poznatija i kao Gavrina brigada. Kroz ovu brigadu je prošlo više od 6.000 boraca, od kojih je 150 poginulo, a oko 500 ranjeno. Druga Sembirska brigada Vojske Republike Srpske predstavljala je najjaču vojnu formaciju Sembirije. To je jedna široka zona gdje su izvođena borbena dejstva. I praktično od početka do samog kraja brigada je ostala na tim prostorima. Naravno, uzela je učešće u svim, da kažemo, zonama, u svim, na cijelom prostoru Republike Srpske učestvovala je aktivno sa dijelom svojih snaga. Sad, nakon toliko godina, pošto danas obilježavamo 30 godina, to je jubilej, dakle, od formiranja druge Sembirske brigade, cifre su različite, ali se kreće negdje od 4.500 boraca i poginulih 138 boraca. Veliki broj je, preko 600 boraca je ranjeno, tako da druga Sembirska laka pješadijska brigada je dala mnogo, mnogo žrtava za srpsku slobodu. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske, Radan Ostojić, rekao je da je značaj ove brigade bio u tome što je štitila koridor života od neprijatelja i spriječila prekid komunikacije Bijeljina-Brčko i Bijeljina-Lopare. Pa evo, kažem, to je brigada koja je ponikla iz naroda i ona je prepoznatljiva baš po tom osnovu, najviše je prepoznatljiva po svom pokojnom komandantu Blagoje Gavriloviću Gavri. Nije značaj, ako se uzme u obzir strateški interes i borbena dejstva, je u tome što je ona bila jedna od brigada koja štitila koridor života od neprijatelja. Osnovni zadatak je bio spriječiti neprijatelja da presječe koridor Bijeljina Brčko i Brčko Lopare. Pored toga, zadatak je imala da čuva objekte i ljudstvo. Značajna je i po tom što zonu odgovornosti koju je dodijeljena u okviru Istočno-bosanskog korpusa nije izgubila ni jedan metar svoje odgovornosti. Ono što su borci zaslužili, još uvijek država im u tom pogledu nije se odužila. Sudionici smo sve da je stanje takvo kako jeste, ono je po meni loše. Mi svi zajednički, znači, treba da radimo prvenstveno na poboljšanju statusnog i materijalnog položaja boračkih kategorija.
posebno demobilisanih boraca, uz njih i ratnih vojnih invalida i porodice poginulih boraca. Posebno je, kažem, još jedno napominjem, poražavajuća činjenica da još uvijek 1.500 djece poginulih boraca je na evidenciji Zavoda za zapošljavanje koji se vodi kao da je zaposlena lica. Obilježavajući ovakve datume, čuvamo uspomenu na našu prošlost i borce koji su svoje živote ugradili u temelje Republike Srpske i tako pokazujemo odlučnost da je u miru sačuvamo i razvijamo. Vijence su položili delegacija 2. Sembjerske brigade, boračkih organizacija Republike Srpske i grada Bijeljina, gradonačelnik i predsjednik Skupštine grada Ljubiša Petrović i Aleksandar Đurđević, predstavnici 2. Posavske brigade, specijalnih ratnih jedinica, garda Panteri, Peša i Mandini Lavovi, 3. Republika Srpska puka oružanih snaga Bosne i Hercegovine i brojnih udruženja. Nakon pomena i polaganje vijenaca, usledilo je i kulturno-umjetnički program.